I Republika Srpska obilježila je svjetski dan lica sa Downovim sindromom. Tako su se oni koji su navršili 18 godina prvi put našli u radnom okruženju i zaradili svoju prvu dnevnicu. Slađan Kos je zaradio svoju prvu dnevnicu na poslu, a naša ekipa dočekala ga je u konjičkom klubu gdje nam je pokazao svoje jahačko umijeće. Kako je bilo danas na poslu? Dobro. Ima ljudi. Uno. S kim si radio? Ja. Seke? Ege. Jesu lijepe? Da. Ja sam imala strah, bojala sam se da će se stidjeti, da će ono biti povučen. Međutim, on je odradio to, bar tako djevojke kažu, fantastično. Slađan je prije bio samostalan poprilično, ali sad se to osjeti u zadnjih 6 mjeseci, znači od kad je krenulo terapijsko jahanje. Terapijsko jahanje kao jedan od najboljih načina rehabilitacije lica sa poteškoćama u razvoju u svijetu se primjenjuje od sredine prošlog vijeka. Kod nas posljednjih godina dobija na značaju i daje odlične rezultate. Posredstvom i tokom tretmana terapijskog jahanja kod lica sa Downovim sindromom dolazi do poboljšanja mišićnog tonusa. Popravlja se ravnoteža, balans, gruba i fina motorika, vizomotorna koordinacija, preciznost pokreta, dolazi do poboljšanja respiratornog, kardiovaskularnog i digestivnog trakta. 4 naša korisnika su već uključena u taj projekat jahanja, tako da oni mogu da prosto se upoznaju sa načinom rada i nadamo se eto u narednom periodu da ćemo imati mogućnosti da više korisnika uključimo u taj sam proces. Svjetski dan osoba sa Downovim sindromom ustanovljen je 2006. godine, a 21. mart izabran je simbolično. Treći mjesec predstavlja 3 hromozoma umjesto 2 na 21. hromozomskom paru.